Šta je u pozadini priče o listi na kojoj su nazivi 45 organizacija iz Bosne i Hercegovine koje se dovode u vezu sa Al-Kaidom i terorizmom? Eksperti Jugoistočne Evrope za borbu protiv terorizma tvrde da su bošnjačke obavještajne strukture posredstvom medija u Federaciji BiH plasirale priču s jasnim ciljem skrenuti pažnju javnosti sa konsolidovane liste terorista koje su Ujedinjene nacije utvrdile 11. marta. Konsolidovana lista u posjedu Radio televizije Republike Srpske. Otvaranje liste 45 dio je obavještajne igre kako bi se skrenula pažnja sa konsolidovane liste, tvrde eksperti Jugoistočne Evrope za borbu protiv terorizma. Lista postoji, rezultat je istrage NATO saveza koja je vođena prije nekoliko godina, ali nije relevantna za ovo vrijeme i pripada prošlosti. A sadašnjosti? Po najnovijem izvještaju Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija od 11. marta, Bosna i Hercegovina je ocijenjena kao zemlja koja pruža utočište i podršku teroristima i terorističkim organizacijama. Napravljen je takozvani konsolidovani spisak Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija i po tom konsolidovanom spisku 7 organizacija. Prema Galijaševićevim riječima na listi su imena organizacija za koje se pouzdano zna da su djelovale u Bosni i Hercegovini, a sumnja se da su još aktivne pod drugim imenima. Kada je riječ o licima, na listi je 7 ljudi koji još djeluju na području BiH, ali se njima, kaže Galijašević, nažalost nijedna služba ne bavi. Problem je, ističu eksperti, što arapske zemlje i dalje učestvuju u kreiranju islamske fundamentalističke infrastrukture u Bosni i Hercegovini. Otežavajuća okolnost jeste ta što Stranka demokratske akcije maltene od svog nastanka podržavala međunarodni terorizam i faktički omogućila je i da se krši Dejtonski mirovni sporazum na način što su svi ti mudžahedini ostali u Bosni, a da pritom niko od njih nikada, pa čak i iz kancelarije visokog predstavnika, nije odgovarao za to. O djelovanju mudžahedina i kršenju Dejtonskog sporazuma upozorava i premijer Republike Srpske. Ono što imamo ovdje, što Federacija nije uradila, bila je dužna da učini u skladu sa Dejtonom, a to je da očisti Bosnu i Hercegovinu od mudžahedina, to nije uradila. Postavlja se pitanje od čega ti ljudi žive, kako se održavaju i šta im je dugoročna namjera. I pojedini analitičari tvrde da u BiH djeluju organizacije čiji su poslovi sumnjivi i koje se direktno ili indirektno dovode u vezu sa određenim ekstremnim i terorističkim organizacijama. Sagovornici su saglasni u jednom, da terorističke aktivnosti najčešće finansiraju zemlje koje dolaze iz takozvanog arapskog svijeta čiji su korijeni duboko u islamskom fundamentalizmu.